Zlatiborski krug osim redovnih aktivnosti i poseta geronto domaćica korisnicima organizuje i humanitarne akcije putem kojih se uključuju građani u organizovanje prikupljanja namirnica, odjeće, tehničkih aparata, stvari za kuću i delova nameštaja. Lokalne institucije i ustanove i same pokreću inicijativu kada je u pitanju pomoć za korisnike ove usluge. Mi godinama unazad dobijamo i televizore, i krevete, i šporete. Prosto u prethodnih, od 2014. godine, kako smo mi pružaoci, prosto ne postoji neki uređaj ili nešto od nameštaja što mi nismo donirali, odnosno što neko nije donirao, a mi nismo uneli u kuće starijih korisnika. Tako da ističem stvarno veliku podršku lokalne zajednice i saradnju i sa pojedincima i sa institucijama, organizacijama. Tokom novembra specijalna bolnica Čigota poklonila je paket peškira, a u saradnji sa Crvenim krstom iz Čajetine preko službe pomoć u kući za stare dostavljen je i 21 paket hrane i hemijskih sredstava za najugroženije korisnike. U novembru je također uz pomoć komunalnog javnog preduzeća Zlatibor organizovan prevoz dva kauča na rasklapanje do korisnika u selima Trnava i Gostilje, koje je poklonila jedna sugrađanka. Inače, zbog razuđenosti Čajetinske opštine, naročito je u zimskim uslovima teško stići do nekih korisnika, pa se ukazuje potreba za obnavljanjem voznog parka. Nemamo adekvatna vozila za teren, imamo dva dvoseda u koja samo mogu da se sednu naravno dve žene, a imamo potrebu da idu tri zaposlene u pojedina domaćinstva, tako da upravo za sljedeću godinu rešavamo problem. Eto, mi prvi put da smo uspjeli da uštedimo pare i da nabavimo jedno terensko vozilo. Zlatiborski krug kroz svoj rad redovno promoviše dobru volju, solidarnost i pomaganje onima kojima je pomoć potrebna, a u tom cilju je bitno povezivanje svih relevantnih ustanova i institucija u lokalnoj zajednici.